I kad se navrši 50 dana, behu svi apostoli jednodušno na okupu. I ujedanput nastade šum sa neba kao hujanje silnoga vetra i napuni sav dom gde oni seđahu. I pokazaše im se razdeljeni jezici kao ognjeni i siđe po jedan na svakoga od njih. I ispuniše se svi Duha Svetoga i stadoše govoriti drugim jezicima kao što im Duh davaše da kazuju. A u Jerusalimu boravljahu Judejci, ljudi pobožni iz svakoga naroda koji je pod nebom. Pa kad nastade ova huka, skupi se narod i smete se, jer svaki od njih slušaše gde oni govore njegovim jezikom. I divljahu se i čuđahu se svi govoreći jedan drugome: gle, zar nisu svi ovi što govore Galilejci? Pa kako mi čujemo svaki svoj jezik u kome smo se rodili? Čujemo gde oni govore na našim jezicima o veličanstvenim delima Božijim. Na današnji dan sveti apostoli su se obukli u silu s visine. Kakva je to sila? Sila jača od svake zemaljske sile. Sila jača od greha. Sila jača od smrti. Sila jača od đavola. Sila jača od pakla. I praznik i događaj koji je počeo na današnji dan ne prestaje nikako, evo 2000 godina.